U 1957. godini, u observatoriju na rubu Pueble, Meksiko, netko je držao fotografski tanjur protiv svjetla. Bio je to pregled slabih plavih zvijezda, diskretnih objekata, gotovo sve bijele patuljaste zvijezde, daleko od ravnine Mliječnog puta. Ništa što bi na prvi pogled izgledalo izvanredno. Među tim točkama jedna je privlačila pažnju. Ne zbog svog oblika, već zbog boje. Na tanjurima snimljenim Schmidt teleskopom od 0,7 metara observatorija Tonantzintla pojavila se odlučno ljubičasta. Nije bio poetski ton. Bio je to tehnički podatak. Taj ton implicirao je anomalnu emisiju prema plavom. Nešto što se nije u potpunosti uklapalo u uobičajenu bijelu patuljastu zvijezdu. Astronomi Braulio Iriarte i Enrique Chavira zabilježili su ga u svom katalogu. Još jedan unos u dugoj listi, Tonantzintla 618. Ton 618. U to vrijeme ta šifra nije značila ništa osim neobične pozicije i boje. Nitko još nije govorio o supermasivnim crnim rupama. Čak ni o kvazarima. Ton 618 ostao je tamo. Ljubičasta točka na meksičkom tanjuru. Podatak u katalogu. Objekt za koji nitko nije sumnjao da će se desetljećima kasnije smatrati jednim od najvećih čudovišta vidljivog svemira. Sljedeći korak u njegovoj povijesti dogodio se daleko od Meksika. Godine 1970. radijski teleskop u Italiji otkrio je intenzivan izvor radija na istoj poziciji. Ta plava zvijezda pokazala se kao radio svjetleća. To je bio jasan znak. Nije bila obična zvijezda, već aktivno jezgro. Kvazar. Neposredno nakon toga dobiveni su detaljniji optički spektri. Svjetlost ton 618 pokazivala je emisijske linije ekstremno pomaknute prema crvenom. Uzorak je bio nepogrešiv. Vrlo udaljeni objekt koji putuje velikom brzinom zbog širenja svemira. Crveni pomak s približno 2,2 implicirao je ogromnu udaljenost. Ono što se vidjelo u tim spektarima nije pripadalo galaktičkoj susjedstvu. Gledali smo sjajno jezgro smješteno milijardama svjetlosnih godina dalje. Kada su kombinirani prividna svjetlost i udaljenost, zaključak je bio jasan i zbunjujući. Da bi se vidio tako svjetlo s tako velike udaljenosti, ton 618 morao je oslobađati apsurdnu količinu energije. Mnogo više od bilo koje cijele galaksije poput naše. Procijenjena vrijednost njegove svjetlosti iznosi oko 140 bilijuna puta više od Sunca. Radi se o jednom od najsvjetlijih svjetionika cijelog vidljivog svemira. Ta svjetlost ne dolazi iz jata zvijezda. Dolazi iz jednog jedinstvenog jezgra. Supermasivne crne rupe okružene diskom plina koji pada prema njoj. Trenje, turbulencije i magnetska polja pretvaraju gravitacijsku energiju u zračenje. Rezultat je kvazar, točka koja na fotografiji izgleda poput skromne zvijezde, ali u fizičkim terminima zasjenjuje stotine milijardi Sunca. Udaljenost dodaje još jedan sloj čudnosti. Svjetlost ton 618 putovala je oko 10,8 milijardi godina prije nego što je dosegnula naše teleskope. To znači da ga vidimo onakvog kakav je bio kada je svemir imao tek četvrtinu svoje sadašnje dobi. Oko 3 milijarde godina nakon velikog praska. Ne promatramo crnu rupu kakva je sada, već staru fazu u životu njene domaćinske galaksije. Da bi bila tako svjetla i, iznad svega, da bi sadržavala crnu rupu veličine koju danas procjenjujemo, reda veličine 66 milijardi sunčevih masa, prema najraširenijim procjenama, ton 618 morao je rasti vrlo brzo. Morao je akumulirati masu ekstremnom brzinom u svemiru, koji je u to vrijeme još uvijek organizirao svoje prve velike strukture. U najjednostavnijim modelima, crna rupa koja se kontinuirano hrani,
ograničena pritiskom vlastite svjetlosti, Eddingtonovim limitom, treba puno vremena da dosegnu tako goleme mase. Previše vremena, ako počnemo s malim sjemenkama. Ton 618 nameće pitanje: jesu li naše pretpostavke o rastu tih objekata nepotpune? Možda su postojale mnogo veće početne sjemenke. Ili kratke faze nekontrolirane akrecije iznad klasičnog limita. Ili ponovljena spajanja već ogromnih crnih rupa. Gledano sa Zemlje, sve se svodi na točku. Točka na slici neba snimljenoj srednjim teleskopom. Objekt koji je naizgled dostupan naprednijim amaterskim promatranjima. Iz observatorija u pustinji ili na planini, ton 618 vizualno ne impresionira. To je obična slaba zvijezda. Kontrast između te skromnosti na slici i stvarne razmjere onoga što se skriva iza nje možda je najzbunjujući od svega. Crna rupa koja se hrani ne izgleda poput izolirane crne jame. Više podsjeća na pretrpanu elektranu. Ne vidimo samu rupu. Vidimo sudbinu svega što prema njoj pada. Plin, prašina, rastrgane zvijezde, ostaci sudara. Zamislimo galaksiju koja skriva ton 618. Struktura od milijardi zvijezda, oblaci plina, tamna materija. U središtu je gravitacijsko polje najintenzivnije. Plin iz okoline gubi energiju, pada prema središtu i akumulira se. Ali ne pada ravno. Dolazi s rotacijom, skutnim momentom. To ga prisiljava da oblikuje disk. Taj disk je vidljivo srce kvazara. Debeli prsten plina koji se vrti relativističkim brzinama oko crne rupe. Svaki sloj tog plina trlja susjedni sloj. Postoji trenje, turbulencija, sudari. Gravitacijska energija koju plin gubi pri padu pretvara se u toplinu. Rezultat je plazma na ekstremnim temperaturama, sposobna emitirati od radio valova do rentgenskih zraka. U slučaju ton 618, taj stroj je gurnut do krajnjih granica. Njegova ukupna svjetlost je nekoliko desetaka bilijuna puta veća od sunčeve. Nema normalne kombinacije zvijezda koja bi proizvela nešto slično. Jedini mehanizam koji odgovara je nasilna akrecija na supermasivnu crnu rupu. Jednostavno rečeno, pad materije prema središtu pretvara masu u energiju s učinkovitosti mnogo većom od nuklearne fuzije u unutrašnjosti zvijezde. Izvana izgled tog središta bio bi radikalno različit od mirne galaksije. Kad bismo se mogli približiti dovoljno, a da nas ne uništi zračenje, vidjeli bismo zasljepljujuću točku u središtu. Žarište koje nadmašuje kombiniranu svjetlost svih ostalih zvijezda u galaksiji. Spiralna struktura, krakovi, halo, bili bi uronjeni u sjaj koji izlazi iz akrecijskog diska oko ton 618. Taj sjaj nije gladak. Disk nije savršen prsten. Postoje nestabilnosti, gustoće regija, magnetska polja koja se uvijaju i ponovno povezuju. Zone gdje se plin ubrzava i usporava. Svaka od tih nepravilnosti ostavlja tragove u spektru svjetlosti. Široke linije, pomaknute, proširene zbog ogromnih brzina. Te linije su jedan od ključnih pokazatelja. Mjerenjem njihovog oblika i širine može se procijeniti koliko brzo plin putuje i, iz toga, masa rupe koja ga kontrolira. U ton 618 te su linije ekstremne. Ukazuju na plin koji orbitira značajnim dijelom brzine svjetlosti. Pri tim brzinama, zakrivljenosti svjetla, spektralni profili počinju pokazivati relativističke efekte. Širenje, asimetrije, male razlike između onoga što se približava i onoga što se udaljava. Svjetlost koja nam dolazi već je obrađena gravitacijom i kretanjem. Ne vidimo čiste boje. Vidimo fotone koji su istegnuti, stisnuti, odmaknuti. Sve se to događa pod pritiskom same svjetlosti kvazara. Postoji fizičko ograničenje luminosnosti
koje crna rupa može dostići dok se stabilno hrani, takozvano Eddingtonov limit. Kada je tok zračenja preintenzivan, svjetlost vrši pritisak prema van na plin koji pokušava pasti unutra. Ako je tlak zračenja gulsis jednak gravitacijskom privlačenju, akrecija se usporava. Sustav se samoregulira. Ton 618 djeluje vrlo blizu tog limita, ili čak iznad u nekim modelima. To znači da akrecijski disk nije nježan, tanak objekt kao u školskim šemama. Debeo je turbulentan, prožet vjetrovima i mlazovima. Fotoni koji izlaze od tamo morali su pobjeći iz gusto zasićenog zračnog polja, iz mora nabijene čestice i intenzivnih magnetskih polja. U unutarnjim regijama blizu horizonta događaja plin završava orbite u minutama ili satima. Neposredno iznad te granice svaka mala promjena u gustoći ili magnetskom polju rezultira bljeskom, brzim varijacijama svjetlosti. U tako ekstremnim razmjerima disk nije statičan objekt. To je površina koja vrije. Da bismo mogli promatrati ton 618 izbliza s nemogućim zoomom, vidjeli bismo slojeve. U vanjskim područjima disk emitira uglavnom u ultraljubičastom i vidljivom spektru. Što više prema unutra, temperatura raste i dominira emisija rentgenskih zraka. Još više unutra, fotoni počinju gubiti bitku protiv gravitacije. Neki se putovi toliko savijaju da zrake svjetlosti orbitiraju više puta prije nego što pobjegnu. Ili nikada ne pobjegnu. Iznad i ispod diska magnetska polja mogu lansirati relativističke mlazove, stupce ubrzane plazme koji napuštaju neposredno okruženje crne rupe i projiciraju se tisućama svjetlosnih godina u međugalaktički prostor. Ne pokazuju svi kvazari jasno mlazove, ali kada se pojave, prenose značajan dio energije sustava. U objektu mase ton 618 ti bi mlazovi bili prave koplja materije i zračenja koja probijaju okolinu domaćinske galaksije. Iz naše perspektive, svi ti detalji svode se na spektar i zasićenu točku na slici. Ne vidimo disk kao razlučeni prsten. Ne vidimo horizont. Ono što možemo rekonstruirati je opća struktura. Golema crna rupa, okružena akrecijskim diskom koji pretvara pad materije u ogroman izvor zračenja, sposoban nadmašiti cijelu galaksiju. To je vizualna paradoks aktivnih crnih rupa. Najodređujući dio njihove strukture, horizont događaja, jedini je koji nikada ne vidimo. Skriven je ne iza nečega, već iza samog prostora vremena. Ono što dominira našim promatranjima nije rupa, već neposredna periferija, zona u kojoj plin još uvijek može fiku vrištati prije nego nestane. Trenutne procjene stavljaju njegovu crnu rupu u ogroman raspon, između otprilike 40 i više od 60 milijardi sunčevih masa. Mnogi popularni izvori govore o oko 66 milijardi sunčevih masa. U svakom slučaju, nema nježnog načina da se to kaže. To je jedan od najmasivnijih objekata koje smo identificirali u cijelom vidljivom svemiru. Masa diktira veličinu horizonta događaja. Za nerotirajuću crnu rupu, Schwarzschildov radij raste izravno s masom. Sunce, kad bi se srušilo u crnu rupu, imalo bi horizont od otprilike 3 km radijusa. Sagittarius A zvijezdica, u središtu naše galaksije, ima horizont od tek nekoliko desetinki astronomske jedinice, približno veličini orbite Merkura. U ton 618 ista formula vodi nas u drugi režim. Schwarzschildov radij je oko 1300 astronomskih jedinica. To znači da promjer horizonta iznosi oko 2600 astronomskih jedinica. Jednostavnije rečeno, sfera bez povratka, ton 618 oko 40 je puta veća od veličine sunčevog sustava mjerenog do orbite Neptuna. Jedna astronomska jedinica je prosječna udaljenost između Zemlje i Sunca.
svjetlost putuje 8 minuta, da bi prešla horizont ton 618 s jedne strane na drugu. Zraka svjetlosti trebala bi tjednima. To je razmjer s kojim se ovdje radi. Ne crna rupa koja proždire izolirane planete, već crna rupa sposobna zatvoriti desetine kopija cijelog susjedstva naše zvijezde unutar svog nevidljivog limita. Drugi način gledanja je usporedba s drugim poznatim crnim rupama, Sagittarius, a zvijezdica ima oko 4 milijuna sunčevih masa. M87 zvijezdica, u središtu eliptične galaksije u Djevici, oko 6,5 milijardi. Ton 618 u svojoj ekstremnijoj verziji smješta se iznad svega toga, u kategoriju koju neki nazivaju ultramasivne. Crne rupe čija masa rivalizira s cijelim galaksijama u smislu zvijezda. Zamislimo sunčev sustav kao slab disk s orbitom Neptuna koja označava rub. Sada tu sliku stavimo preko površine horizonta ton 618. Neptun bi orbitirao duboko unutar granice. Pluton također. Kuiperov pojas nestao bi bez traga. Oblak kometa koji okružuje Sunce bio bi sabijen u neprepoznatljivoj regiji unutar tog volumena. Mogli bismo staviti čak 40 kopija te slike jednu do druge i još bismo bili unutar horizonta. Masa pojačava osjećaj. Središnja crna rupa ton 618, čak i ako se držimo konzervativnih procjena, ima više mase od svih zvijezda u Mliječnom putu zajedno. Naša galaksija sadrži oko 100 milijardi zvijezda. Kad bismo svaku od njih zamijenili Suncem, rezultat bi i dalje bio manje masivan od ove jedine crne rupe. Ipak, na razini svemira, ton 618 nije groteskna anomalija. To je podatak. Jedan među mnogima. Znamo za druge crne rupe blizu po masi, možda nešto manje, možda usporedive. Samo postojanje tih objekata prisiljava nas priznati da svemir ima učinkovite mehanizme za koncentriranje cijele te materije u jednu gravitacijsku točku. Ti mehanizmi su dugi, bučni, nasilni. Uključuju spajanja galaksija, tokove hladnog plina koji padaju iz kosmičkog okruženja, faze nekontrolirane akrecije. Ali konačni rezultat, gledano izvana, je tih sfera ništa definirana samo svojim radijusom i masom. Postoji još jedan aspekt razmjera koji se ne vidi u brojkama, ali je značajan. Što je crna rupa masivnija, ulaz u njezin horizont postaje na neki način mekši. Prosječna gustoća potrebna za stvaranje horizonta te veličine smanjuje se s masom. Crna rupa zvijezdane mase je kompaktna, brutalna, gotovo nehumana. Ona od 60 milijardi Sunca zauzima toliko prostora da lokalno zakrivljenost u samom horizontu može biti manje ekstremna. No taj detalj ne utječe na spoznaju. Ono što definira njezino postojanje nije gustoća, već apsolutna činjenica da unutar tog radijusa ništa ne može pobjeći. S udaljenosti od 10,8 milijardi svjetlosnih godina sve se svodi na točku. Na slikama dubokog neba ton 618 ne pojavljuje se kao razlučivi disk. Ne vidimo njegov horizont, ni akrecijski disk, ni golemu Lyman alfa maglicu, za koju danas znamo da se proteže izvan same domaćinske galaksije. Vidimo zasićeni piksel, točkasti objekt, u katalogu šifru. Ogromna sfera bez povratka svodi se na bljesak koji ulazi kroz isti piksel kao i daleka zvijezda. Taj nesklad između fizičke stvarnosti i prikaza možda je srž nelagode. Znamo iz jednostavnih izračuna da bi horizont ton 618 mogao progutati naš sunčev sustav 40 puta. Znamo da njegova masa nadmašuje masu mnogih galaksija u smislu zvijezda. Znamo da svjetlosti trebaju tjedni da prijeđe njegovu sjenu. I sve se to u praksi sažima u čitanju jedne linije u tablici. Procijenjena masa
desetine milijardi sunčevih masa. Schwarzschildov radij, približno 1300 astronomskih jedinica. Izračuni luminosnosti za ton 618 stavljaju ga oko 10⁴ snagu puta sjajnijim od Sunca. To je zaokružena, približna brojka, ali dovoljna za ono što je važno. Imamo posla s jednim od najsvjetlijih poznatih kvazara u cijelom vidljivom svemiru. Jedini točkasti izvor koji emitira toliko energije koliko tisuće normalnih galaksija zajedno. U teoriji, u mehanizmu nema ništa posebno. Već smo vidjeli plin koji pada prema crnoj rupi, akrecijski disk, trenje, magnetska polja, zračenje. Izvanredno je volumen. Količina materije koja je u određenom trenutku kosmičke povijesti usmjerena prema središtu te galaksije i pretvorena u svjetlost. Iz naše perspektive posljedica je brutalna. Domaćinska galaksija Ton 618 uronjena je u sjaj kvazara. Zvijezde, disk, krakovi, halo. Sve postoji, ali ostaje u sjeni vlastitog središta. Na udaljenostima od milijardi svjetlosnih godina teleskop registrira samo točku. Aktivno središte pobijedilo je s velikom razlikom unutarnju konkurenciju po svjetlosti. To nije apsolutna rijetkost. To je priroda kvazara općenito. Kvazar je, gotovo po definiciji, jezgra toliko aktivna da dominira ukupnom luminosnošću svoje galaksije. Ali ton 618 tu osobinu vodi do ekstremnog primjera. Ako zamislimo galaksiju sa stotinama milijardi zvijezda, zbroj sve te svjetlosti ne doseže luminosnost akrecijskog diska koji se okreće oko središnje crne rupe. Nema mnogo intuitivnih načina da se to opiše. To je galaksija u kojoj je središte preuzelo kontrolu nad nebom. Ta dominacija svjetlosti ima duboke fizičke posljedice. Zračenje nije neutralni spektakl. Udaraju u plin galaksije, griju ga, ioniziraju, tjeraju prema van. Modeli aktivnih jezgri pokazuju galaktičke vjetrove pokretane tlakom zračenja. Struje plina koje izbacuju materiju iz okoline kvazara, odvodeći tvari koje bi se inače mogle pretvoriti u nove zvijezde. Drugim riječima, faza kvazara može ugušiti budućnost vlastite galaksije. Jezgra se hrani plinom, sjaji nevjerojatnom snagom i pri tome izbacuje i ponovno zagrijava materijal od kojeg ovise buduće generacije zvijezda. Ton 618 ne samo da osvjetljava svoje okruženje, on ga mijenja. To je faza regulacijske nasilnosti u životu galaksije. Na većim razmjerima ta luminosnost pretvara kvazar u kozmički svjetionik. Svjetlost ton 618 putuje više od 10 milijardi godina prije nego što stigne do nas. Tijekom tog puta svemir se širi. Valne duljine se produžuju. Spektar se pomiče prema crvenom. Ipak jezgra ostaje vidljiva. Može se uključiti u kataloge sjajnih kvazara. Mogu se izmjeriti njezin crveni pomak, široke linije, energija. Njena svjetlost prolazi kroz velik dio povijesti svemira i još uvijek ima dovoljno snage za aktiviranje modernih detektora. Da je sjaj bio nešto manji, ton 618 bio bi nevidljiv za nas. Širenje prostora, međugalaktička prašina, ograničenja naših teleskopa ušutkali bi ga. Ali kombinacija mase, brzine akrecije i kozmičkog vremena smjestila ga je upravo u raspon u kojem može biti detektiran iz zakutka obične spiralne galaksije, milijardama godina kasnije. To je još jedan sloj priče. Vidimo ga jer je tijekom relativno kratkog intervala svog života bio izuzetno rasipan energijom. Ovo rasipanje nije vječno. Kvazari su faze. Nisu stalna stanja. Da bi sjajila tako, središnja crna rupa treba zalihu gustog plina koja kontinuirano pada prema njoj. Ta se zaliha obično povezuje sa spajanjima galaksija, tokovima materije koji se usmjeravaju prema jezgri, nestabilnostima galaktičkog diska. Kada se raspoloživi plin potroši ili izbaci, kvazar se gasi.
Crna rupa ostaje s masom koju je akumulirala, ali ulazi u fazu niske aktivnosti. Postaje nešto slično onome što danas vidimo u većini galaksija. Tamna, gotovo neaktivna jezgra, poput one u Mliječnom putu. To znači da je ton 618 onakav kakav ga vidimo. Trenutna snimka specifičnog vremena. Faza maksimalnog sjaja. Ne znamo koliko je taj vrhunac trajao. Ne znamo je li kvazar bio još aktivan stotinama milijuna godina nakon trenutka koji promatramo ili je galaksija ušla u mirnije stanje. Sve što imamo je svjetlost koja nam sada dolazi. Kriška prošlosti. Veličina sjaja postavlja još jedno tehničko pitanje. Kako se ova luminosnost uklapa u granice koje postavlja fizika? U teoriji Eddingtonov limit označava granicu između stabilnog toka akrecije i toka u kojem tlak zračenja izbacuje plin. Mnogi modeli sugeriraju da kvazari poput ton 618 djeluju blizu tog limita. Drugi idu dalje i zamišljaju kratke faze iznad njega u kojima akrecija postaje super Eddington, barem lokalno, u određenim regijama diska. Bez obzira na točan detalj, opaženi rezultat je isti. Jezgra koja praktično gasi svoju galaksiju. Da je ton 618 mnogo bliže, nebo bilo koje planete koji orbitira zvijezdu u toj galaksiji, bilo bi dominirano stalnom, intenzivno svjetlom prisutnošću u smjeru središta. Stalno žarište, jače od bilo kojeg drugog objekta na nebu, ne bi bila udaljena dekoracija. Bilo bi to stanje pozadine. Klima zračenja. S ove točke, s ekstremne udaljenosti na kojoj se nalazimo, sve to svodi se na znanstvenu prednost. Zahvaljujući njegovom sjaju, možemo proučavati crnu rupu koja živi u mnogo mlađem svemiru. Možemo izmjeriti njezinu masu, luminosnost, spektar i koristiti je kao dokaz za naše modele rasta i galaktičke evolucije. Ton 618 je istovremeno lokalni fenomen stare galaksije i alat za razumijevanje cijelog svemira. Postoji nešto još uznemirujuće od veličine i sjaja ton 618. To je njegova starost. Ne starost same crne rupe koju ne možemo izravno izmjeriti, već starost svemira kada je ta svjetlost napustila to mjesto. Crveni pomak ton 618 kaže nam da ga vidimo onakvog kakav je bio prije otprilike 10,8 milijardi godina. Svemir je tada imao tek nešto više od 3 milijarde godina. Na kosmičkoj skali to je vrlo rano. Prve masivne galaksije tek su se počele oblikovati. Mnoge zvijezde još su bile druge ili treće generacije. Ipak već je postojao crna rupa čija masa, prema našim najboljim procjenama, doseže desetke milijardi sunčevih masa. Kontrast je jasan. S jedne strane, mlad svemir koji tek počinje organizirati svoju strukturu na velikoj skali. S druge strane, crna rupa koja predstavlja ekstrem gravitacijskog rasta. To je kao pronaći tisućljetno drvo u tek posađenoj šumi. U najjednostavnijim modelima supermasivne crne rupe nastaju iz malih sjemenki. Ostaci prvih masivnih zvijezda. Leševi od nekoliko desetaka ili stotina sunčevih masa koji polako počinju gutati plin. Kako se hrane, rastu, ali ne mogu rasti bilo kojom brzinom. Ako sjaje previše, zračenje izbacuje plin koji pokušava pasti. Ta ravnoteža definira Eddingtonov limit. I ispod tog limita rast je spor u kosmološkim terminima. Postoji grubo pravilo koje se često koristi. Vrijeme udvostručenja mase crne rupe, koja kontinuirano akrecira blizu Eddingtonovog limita, iznosi stotine milijuna godina. Ako počneš s sjemenkom od 100 sunčevih masa i udvostručiš je, a zatim opet udvostručiš, potrebna je duga serija faza da bi se došlo do milijarde, zatim do 10 milijardi i dalje. Kosmički sat često ne daje dovoljno vremena, posebno ako se proces prekida ili usporava. Ton 618 izgleda da izaziva taj uredan raspored.
Vidimo ga tako velikog, tako rano, da računi ne izlaze lako. Nije jedini slučaj. Postoje i druge masivne crne rupe otkrivene u kvazarima visokog crvenog pomaka koje stvaraju isti problem. Ali ton 618 spada među ekstremnije primjere. To je, da tako kažemo, test izdržljivosti za naše teorije formiranja i rasta. Da bi se smjestili takvi objekti, modeli su morali postati fleksibilniji. Jedna mogućnost je da inicijalne sjemenke nisu bile male. Umjesto ostataka zvijezda, mogle su biti crne rupe nastale izravnim kolapsom velikih oblaka primordijalnog plina. Pod određenim uvjetima, niska metalnost, ograničeno hlađenje, odsutnost fragmentacije, skup plina može izbjeći formiranje mnogo malih zvijezda i umjesto toga gotovo cijeli kolapsirati u jedan objekt od desetaka ili stotina tisuća sunčevih masa. Ako se krene od takve sjemenke, put do milijardi sunčevih masa je manje zahtjevan. I dalje zahtjeva intenzivne faze akrecije i spajanja, ali početna točka je bliže cilju. Ipak, potrebno je sažeti ogroman rast u nekoliko milijardi godina. Druga mogućnost je privremeno opustiti Eddingtonov limit. Klasična formulacija pretpostavlja simetriju, uredan tok, određene idealne uvjete. U praksi, plin može padati u mlazovima, u nakupinama, u gustim strukturama koje u kratkim intervalima premašuju prosječnu dopuštenu luminosnost. To je super Eddington akrecija. Ne traje vječno, ali može ubrzati rast u ključnim fazama. Tu su i spajanja. Rani svemir bio je gušći, galaksije bliže jedna drugoj. Galaktička spajanja bila su čest proces. Kad se dvije galaksije sa središnjim crnim rupama spoje, njihove rupe se prije ili kasnije susretnu. Kad kolidiraju, nastaje još masivnija rupa. Ako neka regija svemira prolazi kroz lanac brzih spajanja, središnja masa može rasti skokovima, ne samo stalnim padom plina. Ton 618 mogao bi biti rezultat kombinacije tih puteva. Vrlo velika sjemenka nastala izravnim kolapsom, intenzivne faze akrecije, više spajanja u okruženju bogatom plinom. Nema jedinstvene provjerene recepture. Ono što je jasno jest da objekti poput ovog prisiljavaju širenje repertoara. Ako model ne može proizvesti takve objekte, model se mora revidirati. Postoji još jedan detalj koji vrijedi zapamtiti. Ne znamo kako je ton 618 danas. Znamo samo kako je bio kada je emitirao svjetlost koju sada vidimo. Prošlo je više od 10 milijardi godina od tada. U tom je vremenu crna rupa mogla nastaviti rasti, mogla je iscrpiti plin u svom okruženju i ugasiti kvazar. Mogla je biti pogođena novim spajanjima, promjenama u strukturi galaksije. Danas bi mogla biti ogromna, ali tihi središnji objekt, nevidljiv našim teleskopima u optičkom svjetlu, skriven u starijoj galaksiji. Ili bi možda i dalje bila aktivna. Taj dio priče ne poznajemo.